Projekat Kultura i nasljeđe koji je okupio mlade uzrasta od 14 do 19 godina iz Letonije, Italije, Portugalije, Turske i Srbije ima za cilj da poveća interesovanje mladih za prirodno i kulturno nasljeđe u Evropi. To je prilika da se predstave i afirmišu kreativnost i preduzetništvo, materijalno i nematerijalno kulturno nasljeđe, ali i važnost životne sredine. Učenici srednje stručne škole u Kragujevcu ranije su posjetili Tursku i Litvaniju, a projekat se sprovodi već dve godine. Cilj projekta je upoznavanje kulture i nasljeđa ove četiri partnerske zemlje u cilju da razvijamo toleranciju, da razbijamo predrasude, da nemamo diskriminacije i ova deca koja su trenutno u našoj školi se poznaju dve godine, non stop kontaktiraju i smatramo kao škola da je ovaj jedan vid projektnog planiranja, realizacije projekta koja daje učenicima motivaciju i da vide školu na jedan drugačiji način. U sklopu programa učesnici razmenjuju informacije o sobstvenom nasljeđu sa drugim učesnicima i uče kroz upoznavanje drugih kultura i razmenu iskustava. Mi svi imamo različito istorijsku pozadinu i tradiciju, ali smo svi povezani kulturom. Kultura i jezik nas povezuju ponekad, znači, mnogo više nego što mi to mislimo. Cilj ovog projekta je da se razvije interes za prirodno i kulturno nasljeđe ljudi, naročito u Evropi, i da se promoviše razumevanje o tome kako u stvari nasljeđe oblikuje naš identitet i naše vrednosti. U narednih pet dana učenici srednje stručne škole u Kragujevcu imaće priliku da sagledaju sopstveno nasljeđe u drugačijem svetlu, dok će kao domaćini nastavnike i učenike iz Letonije, Italije, Portugalije i Turske upoznati sa našom kulturom i tradicijom.